Novi objekat škole bit će na istoj lokaciji gde i stara škola, malo manjih gabarita, 9,13 metara sa 8,36 metara. To smo se dogovorili sa lokalnom samoupravom, smatramo da na nivou seoskih područja i nije potrebna veći objekat, jer imaće i učionicu po svim standardima, mini zbornicu, tri WC-a, znači sve ono što je potrebno da bi škola mogla da funkcioniše imaće. Nažalost, imaće samo jedan prvak, jedan preškolac. U pregovorima smo nekim da budu još dva, znači da bi bilo ukupno tri đaka i jedan preškolac. Međutim, stav je i ministarstva. Ministar je baš skoro kada je gostovao u Prijepolju rekao bilo u kom selu da postoji jedan učenik, ta će škola ostati. Skoro tri godine nakon urušavanja stare školske zgrade u Kaćevu, izdvojenog odeljenja osnovne škole Sveti Sava, trajala su dvoumljenja gradskih vlasti i matične škole, da li urušeno popravljati ili graditi novu školu. Za sve to vreme za đake je nađeno ne baš održivo rešenje. Tri godine deca sa područja Kaćeva su išli u privatnu kuću. Privatne kuće održava nastava i to nisu baš neki posebni uslovi zato što je škola pravo pored gatera gdje se stalno čulo brujanje te mašine, tako da su uslovi bili baš na nekom minimumu što se tiče održavanja nastave. Za izvođača radova izabrana je firma Jonović Gradnja, a ukupna vrednost radova procenjena je na 5 miliona dinara. Sredstva su obezbeđena iz budžeta opštine Prijepolje.